أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، ميش إن شاء الله تعالى نستفيد زنجسة كومنتار ونشرح سنة ودي ماما بربهاريا دم سأل الله سبحانه وتعالى اسمي لي i vraćamo se možda malo ono unazad, s obzirom da smo u Ramazanu imali jedno ono predavanje, pa da ne bi došlo do pometnje, vraćamo se od 71. تشكي 68 تشكا وعلم أنه ينبغي للعبد أن تسحبه الشفقة أبدا ما سحب الدنيا، لأنه لا يدري على ما يموت وبما يختم له وعلى ما يلقى الله عز وجل، وإن عمل كل عمل من الخير. وينبغي للرجل المسرف على نفسه أن لا يقطع رجاءه عند الموت، ويحسن ظنه بالله ويخاف ذنوبه، فإن رحمه الله فبفضله، وإن عذبه فبذنب. زنايدة treba rob da ima neprestano strah i nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost sve dok bude na dunjaluku, jer ne zna na čemu će umrijeti i na čemu će biti njegov završetak i kako će susresti Allah subhanahu wa ta'ala, pa makar radio svaki hajr. Kao što s druge strane treba čovjek koji se ogriješio prema sebi imati nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost prilikom smrti, da ima lijepo mišljenje o Allahu i da se boji svojih grijeha. S druge strane, pa ako mu se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, onda je to iz njegove dobrote, ako ga bude kaznio, onda zbog njegovog grijeha. Ovdje naravno Imam Barbahari spominje, braćima draga, dva temelja, dva rukna po pitanju ibadeta, gdje čovjek koliko god da uradi dobra treba uvijek da ima na umu da nikada ne zna s čime će biti njegov završetak. Sodno haditha od Abdullah ibn Mas'uda radi Allahu ta'ala anhu, da ima ljudi, neko od vas radi djelo čitav život koje će ga približiti, koje ga vodi u džennet, dok se ne približi jednu podlakticu ili jedan pedalj pred samu smrt, pa uradi neko djelo od stanovnika džahnama pa uđe u džahnem. Tako da čovjek koliko god da radi nikad nijekom slučaju ne smije da bude opšinjen svojim djelima, da bude u tom smislu ubijeđen da će ući u džennet, da bude siguran, jer siguran je čovjek tek onda kad umre, kad izađe njegova duša. Čak kažu islamski učenjaci da čovjek u momentu smrti, kad mu duša izlazi, prilikom izlaska duše, šejtan će pokušati da mu u tom smislu da sigurnost od Allahove subhanahu wa ta'ala kazne, da će mu prići, da mu kaže sad si siguran ako je bio vjernik. Kao što se prenosi od Ahmed ibn Hanbala, koji je prilikom smrtnih muka u nesvijesti znao progovoriti ne, pa su ga pitali kad bi došao svijesti, šta, kaže, vidio sam šejtana koji mi govori spasio si se, kao umro si kao musliman, pa mi govorio ne, još nije to tačno. Tek kad čovjek preseli, kad umre, onda može biti siguran kod Allaha subhanahu wa ta'ala ono što nađe. Dok s druge strane, koliko god da čovjek uradi, braću moja draga, loših dijela, koliko grijeha da počini, nijukom slučaju ne smije izgubiti nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Makoliko uradio zla i belaja i koliko se ogriješio o sebe. Poznati slučaj Hasan al-Basrija, kome su ljudi došli i rekli da su čuli Hadžađa ibn Usufa, koji je bio poznat po prolivanju krvi, da bi na seždi znao plakati i moliti Allaha govoreći Allahu oprosti mi grijehe, jer ljudi govori da mi ti nećeš oprostiti. Pa je Hasan al-Basri rekao možda mu Allah šta
subhanahu wa ta'ala i oprosti. Možda mu Allah subhanahu wa ta'ala i oprosti. I to je ono na što upućuje hadith Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada je došao kod onog mladića na samrtnoj postelji, pa je mladić plakao, pa ga upitao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, zašto plačeš? Kaže, inni arju Allahe wa akhafu dhunubi. Nadam se Allahu milosti, a s druge strane bojim se za svoje grijehe. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, neće se naći ove dvije stvari kod čovjeka u ovom trenutku na samrtnoj postelji, a da mu Allah subhanahu wa ta'ala neće dati šta? Ono što želi, a da ga neće sačuvati od onoga čega se šta? Boji. Pazite. Tako da, učenjaci kažu, na ovom svijetu čovjek uvijek treba naravno da živi između straha i nade, da se boji za svoje grijehe, da ih gleda velike, pa makar oni bili mali, dok s druge strane treba da radi što god može više dobrih dijela, s tim naravno da na samoj samrtnoj postelji, kad čovjek osjeti da umire, treba ipak prevladati kod njega nada u Allahu subhanahu wa ta'ala milost, jer ko misli kako u Allahu subhanahu wa ta'ala, tako će zateći Allah azze wa jel. Sodno hadithi kuci, ena indi husni dhanni abdi bi, ja sam onako kako moj rob o meni misli. Ja sam onako kako moj rob o meni misli, pa čovjek ipak u momentu smrti treba se nadati da će naći kod Allaha subhanahu wa ta'ala dobro, bez obzira šta i koliko uradio od grijeha. 69. tačka, voli imanu bi anna Allaha ta'ala atla nabijehu sallallahu alaihi sallam ala ma yakunu fi ummetihi ila yawm al-qiyame. Moramo vjerovati, kao što kaže Imam Berbehari, da je uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala dao svome poslaniku da vidi neke stvari što će biti u budućnosti do sudnjega dana sa njegovim ummetom. Ne znači ovo, braćo moja draga, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao gajb. Ne. Ne znači da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao šta će biti sutra. Jer mnogobrojni ajeti u Kur'anu jasno potvrđuju da Allah poslanik nije znao budućnost, nije znao što će biti sutra, nije znao što će biti u budućnosti, ali ovdje se podrazumijeva muadžiza ili neke muadžize koje je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da zna šta će biti od njegovog ummeta. 70. tačka. وَعَلَمَ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ سَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَى 73 فِرْقَةٍ كُلُّهَا فِي النَّارِ إِلَّا وَاحِدَةً وَهِيَ الْجَمَاعَةُ. قِيلَ مَنْ هُمْ يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالَ مَا أَنَا عَلَيْهِ الْيَوْمَ وَأَصْحَابِي. هَكَذَا كَانَ الدِّينُ إِلَى خِلَافَةِ عُمَرَ بْنِ الْخَطَّابِ الْجَمَاعَةَ كُلَّهَا. وَهَكَذَا فِي زَمَنِ عُثْمَانَ فَلَمَّا قُتِلَ عُثْمَانُ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ جَاءَ الِاخْتِلَافُ وَالْبِدَعُ وَصَارَ النَّاسُ فِرَقًا. Znaj da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, razit će se moj ummet, se tefteri ummeti ala 73 firqa, razit će se moj ummet na 73 skupine, sve će otići šta? U vatru osim jedna. Pa su pitali koja je ona. Kaže, ona koja bude na onome na čemu smo bili ja i moji ashabi. Obrate pažnju ovaj hadif. Prvo, sa stanovišta seneda ima polemike o njegovoj vjerodostojnosti, ali hadif je vjerodostojan sa mnogobrojnim senedima, jer hadif inače prenosi Imam Tirmidhi u svome sunenu, također Imam Ebu Davud u svome sunenu, bilježi ga Imam Ađurri u dijelu Kitabu Šerija, i sa mnogobrojnim tim senedima dosježe stepen hasena. Znači, hadif je, ako Bog da, hasen, vjerodostojan, što znači da se u njega može vjerovati, i do koga dođe obaveza je da se vjeruje, i to biva argument u akidi, u islamskom vjerovanju, jer hadis hasen je isto kao što hadis sahih. U čemu je razlika između hasena i sahih hadisa? Kaže pjesnik koji govori o terminologiji hadisa, وَهُوَ فِي الْحُجِّيَّةِ كَسَحِيهِ وَدُونَهُ إِنْ سِيرَ لِتَرْجِيحِ. Pazite, pravilo je da je hadis hasen
na istom stepenu kao i hadis, šta? Sahih. Nema razlike. U argumentovanju. U argumentovanju. Kad pročitate da je neki hadis hasen, da ga neko ocijenio hasenom, od imama koji su bili na stepenu ištihada, kao na primjer da nađeš imam Bejheqi ocijenio hadis hasen. Na primjer, on biva argumentom isto kao i hadis sahih. Nema razlike u argumentovanju. Biva obaveza vjerniku da, šta? Vjeri u njega ako se radi o akidi, s druge strane, da radi po njemu. Ako se radi o naredbi ili da se kloni onoga što je došlo od zabrinutom hadisu. Ali ako dođe do kontradiktornosti po određenom pitanju između hadisa sahiha i hadisa hasena, tu dolazi do izražaja razlika. Jeste razumjeli? Gdje se tada daje prednost sahih hadisu u odnosu na hasen. Po pitanju derđiha. Po pitanju davanja prednosti zbog kontradiktornosti, dvije kontradiktornosti koje se ne mogu spojiti. Zanimljivo je napomenuti da je u ovom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao se teftariku ummeti. Moj ummet će se razići. Što znači da sve te skupine učestvuju u pripadnosti ummetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Da nisu izašli iz islama, da nisu nevjernici. Obratite pažnju. Nego da su u okrilju islama, da su muslimani. Ali da će se pojaviti među ummetom što novotarija, što različitih shvatanja po pitanju vjere i tako dalje, i da će doći do razilaženja, ali sve one učestvuju u imanu, odnosno učestvuju u islamu. Svi su od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, zbog tog razilaženja i razdora, pazite, po pitanju vjerovanja, otići u vatru, osim jedne, a to je ona koja bude na onome na čemu je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi. Pa kaže imam Barbahari, ovako je vjera bila do hilafeta Omera ibn Khattaba radi Allahu ta'ala anhu, i tako je bilo u vremenu Osmana dok nije ubijen. A inače vrijeme pravog islama bez podvajanja i bez razilaženja je do koje godine? Imam Rebihari kaže da ubistvo Osmana, ali prije toga. Kada je počela fitna? Koje godine? Prva fitna. Prvi razdor. Prve smutnje. Prvi razdori. Koje godine? 30. godine po Hidži. Jer Osman radi Allahu ta'ala je koje godine ubijen? Ha? Tuco. Koja godina? Godina pomirenja. Osman radi Allahu je ubijen 35. godine. Tako. A 40. godine nakon toga, nakon hilafeta Ali radi Allahu ta'ala anhu, je bilo pomirenje gdje Hasan radi Allahu ta'ala anhu preuzeo hilafet još 6 mjeseci i onda upotpunjen je hilafet koliko? Nakon poslanika sasvim, koliko godina? To je bilo 40 godine po hidži. Koliko je poslanik sasvim nakon hidže? 10 godina života i vamo hilafeta 30 godina. Pazite, ovo je jedna od muadžiza Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će biti hilafet na menhađu, na putu nubuvvete, na putu poslanstva, koliko godina? 30 godina. Hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kada je Ali radijallahu ta'ala anhu bio ubijen, bilo je 39,5 godina. I dolazi njegov sin Hasan u tom periodu primirja, 6 mjeseci, i tačno je upotpunjeno 30 godina. To je jedna od muadžiza Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odakle da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna, pazite, da će hilafet na menheđu poslanika biti 30 godina. Pa kaže imam Bejheqi, i ovako do ubistva Osmana radi Allahu ta'ala anhu, nakon čega dolazi ođajal ihtilafu wal bidaju wasara nasu firaka. Došlo je do razdora, do rasipljenja, do novotarija i ljudi su postali onda skupine. Skupine. Fa minan nasi men thabbata
من ثبت على الحق عند أول التغيير وقال به وعمل به ودعا إليه وكان الأمر مستقيما حتى كانت الطبقة الرابعة في خلافة فلان انقلب الزمان وتغير الناس جدا وفشت البدع وكثر الدعاة إلى غير سبيل الحق والجماعة. كاجي ناكن توغا pojavile su se novotarije, pojavile su se razne frke, skupine. U tom, u toj fitni, u toj smutni, u tom razilaženju, bilo je ljudi koji su ostali na istini. U tom prvom naletu. Ostao je na istini, radio je po istini i pozivao je ka njoj. I ovako je stvar bila do četvrte generacije, do hilafeta, osobe tete on nije htio da spomene na koga misli. Pa se vrijeme promijenilo, ljudi se promijenili, raširile se novotarije, pojavile se daje, misionari koji pozivaju šta? Na put koji nije put istine i nije put na kojem je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije put na kojem su bili ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wawaqat al-mihnatu fi kulli shay'in lam yatakallam bihi rasulullah sallallahu alejhi ve sellem wala ahad min as-sahaba. Pojavila se iskušenja, pojavili se belaj u svemu. Pojavila se bela iskušenja u stvarima o kojim nije pričao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Niti bilo ko od ashaba. Počeli su pozivati u razdor. Jer osobina, braćo moja draga, znači ljudi koji pozivaju na hajr, jeste da pozivaju u skupljanje, u okupljanje. A ne koji se poziva u razdor, وقد نهى الله عز وجل عن الفرقه. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio razdor, pa nakon tih razdora nije stvar samo zastala na tome da dođe samo do podjela, nego sada kad se pojave tabori, وكفر بعضهم بعضا, počeli su da tekfire jedni drugi. Ovi su vjernici, šta? Ovi su nevjernici. Počela je klasifikacija između tabora, između džemata, između skupina. Jer nikada novotarija ne zastaje. Nikada razdor neće stati na jednoj stvari. On ide. Dok ne dođe do jednog vrhunca, poput ovog vrhunca tekfira skupina međusobnih. وَكُلُنُ دَعَ إِلَى رَئِهِ وَإِلَى تَكْفِيرِ مَنْ خَالَفَ. Svaki od tih sada pojedinaca ili od tih skupina su pozivali sebi. I pozivao ju tekfir u proglašavanje one druge skupine. فَضَلَّ الْجُهَالُ وَالرُعَاءُ عَنْ لَا عِلْمَ لَهُ. Tako da je to odvelo neznalice, ljude, beduine, koji nemaju znanja, koji nisu pismeni, koji nisu obrazovani. Jer najveći problem, braćo moja, jeste neznanje. Ljudi koji se odazovu svakom kogod mu šta kaže, on povjeruje to. On prihvati to. Jer jedno je pravilo. Svako ko poziva, naći sljedbenike. Nema niko ko će u nešto pozivati, a da neće naći neko ko će mu se odazvati. Zamislite, neko poziva obožavanje krave. I nađe takva ideja, takvo vjerovanje, nađe sljedbenike. I problem nastaje kod ljudi koji nemaju znanja. Kod neobrazovanih ljudi, nepismenih ljudi, njih je najlakše šta? Okrenuti. Masa je zafrkana, masa je pogana, masa ne valja. Jer masa ne razmišlja svojom glavom. Pazite. Zbog tog neznanja, u atmanu nasu fi šeji'in min emri dunja, wa khawafuhum iqaba dunja, fa etba'umu l'halku ala khawfi fi dinihim, wa ragbati fi dunjahum, fa salite sunnetu wa ahlu sunne mektumin. Onda, zbog još nekih dunjalučkih, iz nekih dunjalučkih razloga, jer misli na hilafet određenih halifa koji su prisilom utjeravali ljude da vjeruju u određene stvari. Pa, razumijete? Kao na primjer u vremenu Me'muna, u vremenu Haruna Rešida, za vrijeme hilafeta Abasija, pozivali su Mu'tezile, oni su bili glavni, oni su bili islamska zajednica u tom trenutku. I onda pod prisilom, uz vojsku, uz policiju, razumijete, narod su utjerivali
da se priča po džamijama, po mezhidima, ono vjerovanje, ona akida koju su oni zastupali. Pa on kaže, postali su sljedbenici sunneta, šta? Manjina. Postali su skriveni isto tako. Nisu smjeli da se pojave. Braćo, bilo je takvih teških trenutaka u islamskoj državi da su učenjaci sunnete koji su pozivali sunnete Allahov poslanika sallallahu bili protjerivani, bili čak ubijani, bili zatvarani. Nisu smjeli da pričaju ovim stvarima. Jer njihovi neistomišljenici, ljudi koji pozivaju zabludu, oni su zaposjeli vlast. Oni su zaposjeli države, državne institucije. I to je nešto što se dešavalo i znalo se dešavati često u historiji islama. Tako da su sljedbenici sunneta, kaže, postali skriveni. وَظَهَرَتِ الْبِدَعَةُ وَفَشَتْ Pojavila se novotarija i raširila se novotarija. وَكَفَّرُوا مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ مِنْ وُجُوهٍ شَتَّى Pa su onda počeli sa raznih strana da ulaze u područje tekfira. Proglašavanje ljudi nevjernicima. وَوَضَوْا الْقِيَاسِ وَحَمَلُوا قُدْرَةَ الرَّبِّ وَآيَاتِهِ وَأَحْكَامِهِ وَأَمْرِهِ وَنَهِي عَلَىٰ أَقُولِهِمْ وَأَرَائِهِمْ Onda su počeli da rade po svom mišljenju, po analogiji, kijasu. Jer ostavili su sunnet Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i onda su počeli da pričaju o Allahovim svojstvima, o njegovim imenima, da razmišljaju svojim mozgovima. Naravno, sve to bilo i dosta toga pod utjecajem grčke filozofije koja se počela prevoditi i pisati i štampati do te mjere da je Harun Rashid plaćao koliko je teška knjiga prevedena sa grčkog jezika na arapski jezik, plaćao je toliko zlatom. فَمَا وَافَقَ وَقُولَهُمْ قَبِلُوهُ وَمَا خَالَفَ وَقُولَهُمْ رَدُّوهُ Ono što se podudirilo sa njihovim mozgovima prihvatala bi, a ono što bi se suprotstavilo njihovom razumu, njihovom mozgu, to bi odbili. فَسَارَ الْإِسْلَامُ غَرِيبًا وَسُنَّةُ غَرِيبًا وَهَلُ سُنَّةِ غُرَبًا فِي وُجُوهِ دِيَارِهِمْ Tako da je islam postao garib, usamljen. Postali su sljedbenici sunneta isto tako šta? Odnosno, sunnet je postao usamljen i sljedbenici sunneta u svojim vlastitim kućama, u svojoj vlastitoj islamskoj državi postali su usamljenici. 71. tačka. وَعَلَمَ أَنَّ الْمُتَعَةَ مُتَعَةَ النِّسَاءَ وَالْإِسْتِحْلَالَ حَرَامٌ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ Znaj da je brak muta, brak muta, zabranjen do sudnjega dana. Ovo je odgovor, kao što znate, šijama. Šijama koji inače dozvoljavaju brak na određeno vrijeme. A to je brak koji prilikom sklapanja, prilikom bračnog ugovora između dvije strane, bude dogovor na određeno vrijeme, da čovjek hoće ženu na dan, na dva dana, na mjesec dana, šest mjeseci i tako dalje. Jest uz prethodni, šta? Znači prethodno dogovoren rok. Zbog ovog vremena, to se zove muta, na određeno vrijeme, koji šart, ako se nađe, taj brak je neispravan. To je bilo dozvoljeno jedno vrijeme islama, do koje godine, do kojeg događaja, do bitke na Hajberu, kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da muslimani jedu meso domaćeg magarca i šta još, i muta brak. Ali dozvoljeno jesti meso divljeg magarca? Šta je divlji magarac? Ne znam šta je divlji magarac. Zebra je divlji magarac. Dozvoljeno jesti zebrino meso divljeg magarca. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da se jede šta? Meso domaćeg magarca. I tada je zabranjeno, znači, brak na određeno vrijeme. Ne spada brak u brak na određeno vrijeme u to da, na primjer, čovjek prilikom sklapanja braka ima namjeru da razvede ženu nakon određenog vremena. Obratite pažnju. To se zove mesela, brak sa nijetom razvoda braka. Tu postoji razilaženje među islamskim učenjacima od ehli sunneta, između četvorice
učenjaka, između Ebu Hanife, Malika, Šafije, Ahmeda, da li je takav brak dozvoljen, da li nije dozvoljen, da li je ispravan i tako dalje. Jeste razumijeli? Ono što je ispravno mišljenje, da je takav brak sa stanovišća šerijata ispravan, jer su upotpunjeni ruknovi. Jeste razumijeli? Upotpunjeni su ruknovi, upotpunjeni su šartovi braka. Ali ostaje pitanje grijeha između čovjeka koji učini prema ženi zulum koju eventualno počini i tako dalje. Jel shvatate li? Jer šerijat je došao sa vanjskim uslovima, vidljivim, koji čovjek može da opipa, da vidi, da dogovori, a ti ne znaš što je u čovjekovom srcu. Zatim ovaj dio učenjaka koji dozvoljava to, kaže koliko puta se desi razvod braka, čovjek imao namjeru da živi sa ženom do kraja života, ali se desi razvod braka. Kao što se znalo desiti kod ljudi koji su imali namjeru da razvede ženu, da nakon jeste nekog perioda zavoli ženu i ostane sa njom da živi. Kao što je svaki brak nešto što je nepoznanica, ne zna čovjek šta će doživjeti u braku sa ženom, kao što žena ne zna šta će doživjeti sa mužem. Međutim, s te strane kažemo, ne može se upitno reći da je takav brak batil, da je neispravan. Mada, čovjek treba da se boji Allah subhanahu wa ta'ala, ono što ne želi da se desi, šta, njegovoj sestri, njegovoj majici, njegovoj čerki, tako isto ne treba da želi da se desi nekome drugome, kao što s druge strane ostaje hak, ostaje pitanje zuluma ako učini čovjek ženi i tako dalje, što ostaje da se poravna, ako ne poravna se na dunjaluku, onda na ahiretu. Ali želim u ovom kontekstu reći da se to ne podrazumijeva pod brakom, šta? Mutuom, na određeno vrijeme. Na određeno vrijeme, jer brak koji ispuni dva rukna kod ehli sunnete vol džemaa, koja su dva rukna? Prvi rukn je postojanje dva bračna supružnika, muž i žena, bez šerijatskih zapreka, da nisu u krvnom srodstvu, s druge strane da je žena slobodna, da nije udata. To je prvi rukn braka, temelj. Drugi rukn braka je prihvatanje, ponuda i prihvatanje iđav i kabul. Da ponuda braka dođe od strane staratelja, a prihvatanje braka dolazi od koga? Od strane muža, nemojte da miješate ovu meselu, jer mnogi je miješaju, ponuda dolazi braka, priliku sklapanja braka od strane staratelja, a muž prihvata. Zatim, ako se ispuni uslovi braka, prvi uslov braka jeste da postoji obostrano zadovoljstvo. Da ne bude, znači šta? Iz prisile. Ukoliko bi žena bila udata iz prisile, da je neko prisili, da je uda bez njenog znanja, bez njene želje, bez njenog zadovoljstva, taj brak nije validan, osim ko ima pravo da je uda? Njen babo. Samo babo u islamu, sa svim šerijata, ukoliko bi sklopio brak za svoju čerku bez njeni dozvoli, taj brak je šta, sa stanovišta šarijeta, validan. A ako bi ona nakon toga, izrazila nezadovoljstvo pa kaže da ne želi taj brak, da ne želi da živi sa mužem, nikako, tada ima pravo da digne parnicu kadi, sudi, i da raskine, šta? Da raskine taj brak. Kao što je šart braka da se odredi, mora se znati tačno o mužu i ženi po imenu i po prezimenu, znači, jer ne može biti neka neodređena žena prilikom sklapanja braka, mora se znati. Pogotovo ako čovjek, staratelj, ima dvije, tri čerke, da ne bude, da ne kaže dajem ti svoju čerku za ženu, on ima tri čerke, razumijete, nego mora reći tu i tu, po imenu i po prezimenu,
A ne treba odrediti ako ima samo jednu čerku. Ona ne treba da kaže ime, ste razumijeli? Jer to je uslov, brak. Mora biti ugovor zasnovan na poznanici. Jer svi, inače, ugovori koji zasnovani na nepoznanici su šta? Neispravni. Jer je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zabranio obmanu. Obmanu, a to vodi ka obmani, ka obmani. Da ne budeš ti ženit od 20 godina, ono, da od punac od 33, ha. Kao što je treći uslov braka, dva svjedoka, pravedna svjedoka, i četvrti uslov je, šta? Staratelj, kod koga su staratelji vjernici, tada je uslov staratelj, a ako nisu vjernici, onda skida se starateljstvo sa njih i prenosi se na kadiju, sudiju u islamskoj državi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne da nevjernicima starateljstvo nad vjernicima, odnosno vjernicama. Tako da kažemo, ovo je brak kod ehli sunneta wal jamaa u islamu, ukoliko bi neko dogovorio ovakav brak još uz određeno vrijeme, onda je to muta koju su Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem do sudnjega dana zabranili. 72. tačka. Wa'alif li bani Hashim fadlahum li qarabatihim min Rasulillah sallallahu alejhi ve sellem. Wa'alif fadla Quraysh wal Arabi wa jami' al afkhaz. Fa'alif qadrahum wa huquqahum fil Islam wa mawla al qawm minhum. Kaže, znaj da potomci Hašimovi imaju svoju vrijednost, imaju svoju odabranost zbog toga što su u rodbini sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Trebaš znati isto tako cijeniti, poštovati potomke Kurejša i sve Arape, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio od Arapa. Ovdje se naravno misli na vjernike, jer jedan Ebu Leheb, koji je bio od potomaka Benu Hašima, ništa mu to ne znači, nego se podrazumijeva dobrota, poštovanje prema vjernicima od Benu Hašima. وعرف فضل الأنصار ووصية رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه وآل الرسول فلا تسبهم وعرف فضلهم وجيرانهم من أهل المدينة فعرف فضلهم. I znaj dobrotu i vrijednost Ansarija i oporuku Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema njima i prema poslanikovoj porodici. Zato nemoj ih psovati i znaj njihovu vrijednost i znaj vrijednost komšija poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su živjeli u komšiluku njegovom u Medini, i da znaš njihovu dobrotu. Znate, braćo moja draga, da je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao muhađire u odnosu na ensarije. Odabrao je prve prvake u islamu. Spominjali smo ko su prvaci. Hadi se, do koje godine? Dogovorena Hudejbi, to su prvaci. Vasavi kunu la uvaluna minu muhađirina u ansar. Prvi odabrani ashabi koji su spomenuti u ovom kuranskom ajetu, sa kojim Allah zadovoljan, su oni koji su bili primili islam do ugovora na Hudejbiji. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: innakum satajiduna athara fasbiru hatta talqawni fi hawd. Obraća se Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabima: vi ćete naći ljude koji će davati drugima prednost nad vama. Zato se strpite dok me ne susretite na haudu. Kažu komentatori ovog kuranskog ajeta: naćete nakon moje smrti ljude od halifa, od emira, namjesnika u islamskoj državi koju ste vi napravili, koju ste vi utemeljili, za koju ste vi prolivali krv. Šta? Da će se u toj državi davati prednost nekome ko nije od ashaba. Razumijete? Ko će imati veće povlastice, bit će više poštovan. To je nepravda. Nepravedno prema njima, ali kaže Allahu poslanik: strpite se. Strpite se kad vidite takve stvari, ljude koji će druge cijeniti više od vas,
Gdje će drugi više biti uvažavani dok me ne budete susreli na haudu. Dok me ne budete susreli na haudu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo, pisao ansarije svoje ashabe da su šta? Kao odjeća koja liježi odna, kao potkošulja ili tome slično, koja liježi na tijelo. Jer ona je ta koja grije tijelo. A da su ostali ljudi mimo ansarija, ogrtači i gornji dio tijela, i gornji dio odjeći. Svatate li? Oni su najbliži Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Tako da je mnogo došlo haditha Allahom poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji govori o vrijednosti ashaba. Zato psovati ashabe je zabranjeno. Ko bude opsovao, uvrijedio ashaba, postoji razilaženje među islamskim učenjacima da li taj čovjek izlazi iz vjere ili ne. Allah najbolje zna, ali to ne izvodi čovjeka iz vjere. Osim ako bi bilo nešto što je vezano za psovanje vjere ili napad na nešto što je vezano za samu vjeru. Kao da neko, na primjer, neuzbilila, opsuje Ajšu, radi Allahu te anha. Taj, to psovanje, vrijeđanje, sada to, ne bi čovjeka izvadilo iz vjere. Ali, da je potvori za blud, to je onda kufra Allahu azza wa jalla. Dok imate učenjaka koji kažu općenito, bez razlike, psovanje, vrijeđanje ashaba na čijem znači adaletu, na čijoj pravednosti, na čijoj dobroti je iđma i čiju dobrotu je potvrdio Allah subhanahu wa ta'ala općenito, izvodi čovjeka iz vjere, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna.